Program Liga malih šampiona je drugi nacionalni projekat za decu predškolskog uzrasta kao budućih šampiona, a realizuju ga Sportski savez Srbije i Republički savez za predškolski sport i fizičko vaspitanje uz podršku Ministarstva sporta. Priboj je među 11 opština i gradova u Srbiji gde će se realizovati ovaj pilot projekat koji za cilj ima druženje i nadmetanje, ali i podsticanje bio, psiho i socijalnog razvoja deteta, dok je rezultat takmičenja ipak u drugom planu. Veliki značaj za decu predškolskog uzrasta, da kažem, da se bave sportom. Od te ranije mladosti da deca steknu naviku da je sport nešto što čime treba da se bave, prevashodno radi zdravlja, a dalje i radi socijalizacije i, da kažem, boljeg društvenog života. Prevashodno nam je bitno da se deca bave sportom, ali da kažemo takmičenje u drugom planu. Tako će deca predškolske ustanove Neven u Priboju kroz Ligu malih šampiona biti deo pre svega zanimljivog druženja, ali nadmetanja u dve discipline. Budi brz i spretan, odnosno štafetni motorički poligon sa preprekama i štafetna trka na 20.000 cm. Deca će biti svrstana u dve kategorije. Prva, deca sa 5 i 6 godina i druga kategorija, predškolci, odnosno deca od 6 i 7 godina. Za predškolce jedan ovakav projekat ima veliki značaj, pogotovo u fizičkom vaspitanju mališana i njihovoj socijalizaciji. Zaista mislim da će doneti puno deci, nama, jedno novo iskustvo, jedno novo saznanje i mi negde vidimo sebe kao neko ko iskorači iz onih svakodnevnih aktivnosti i da možemo zaista da zajedno sa roditeljima kao partnerima, sa našom decom u našoj predškolskoj ustanovi ostvarimo i neke određene rezultate koje su više ovako zanimljive deci u smislu takmičarskog duha i druženja i posticanja tog drugarstva. Tehničku podršku Ligi malih šampiona u našem gradu pružit će Sportski savez Priboja, jer je intencija posljednjih godina i lokalne samouprave i saveza ulaganje u školski i predškolski sport. To je izuzetna čast, ali moram da kažem i obaveza kako bi se što bolje pripremili za ovo takmičenje. Mi smo već krenuli u saradnji sa predškolskom ustanovom Neven, u saradnji sa profesorima fizičkog vaspitanja i školice i škole sporta da izvršimo nabavku i da nabavimo neophodne rekvizite za ovu manifestaciju. Ono što se očekuje u daljem radu je da će potpuna logistika Sportskog saveza i škole i školice sporta biti usmerena na ovu manifestaciju i nadam se da ćemo ispuniti očekivanje. Na sastanku u Priboju domaćini su izrazili spremnost da možda prvi u Srbiji budu domaćini opštinskog takmičenja, a kao preliminarni termin pominjan je 3. maj, jer će se već sutradan održati sportske igre mladih u ovoj opštini. Pobednici sa finalnog takmičenja Lige malih šampiona u Priboju uzet će učešće na Velikom sajmu sporta u Beogradu u septembru.